U septembru se navršila godina dana otkako je Okružni sud u Banja Luci oslobodio norveškog državljanina Zikriju Krkića optužbi da je 28. jula 2014. godine ubio Almira Ređića i Muharema Balića, povratnike u Trnopolje kod Prijedora. Za ovu godinu dana ne samo da nije otvoren postupak utvrđivanja odgovornosti za tužioca, sudske vještake i nalogodavce zbog kojih je nevin čovjek uhapšen i procesuiran za ubistvo, već do daljnjeg postoji mogućnost da Zikrija Krkić završi u zatvoru budući da je Vrhovni sud ukinuo oslobađajuću presudu i naložio novo suđenje. Čini se da je lakše nevinog čovjeka uhapsiti i presuditi nego otvoriti istragu protiv sudskih i policijskih instanci koje se bave tako kriminalnim poslovima da su u stanju pronaći žrtvu kojoj će pripisati ubistvo, poturiti dokaze i uništiti mu život. Logično je pitanje da li pravosudne i policijske instance u Republici Srpskoj štite pravog ubicu i da li taj ubica zapravo dolazi iz ovih struktura koje su toliko čvrste i uporne u namjeri da optuže nevinog čovjeka i da sakriju dokaze o kriminalnom poturanju dokaza. Dokle god Zikrija Krkić ne dobije satisfakciju za sve što je pretrpio, i dokle god oni koji su zlopotrijebili autoritet policije i pravosuđa ne budu krivično gonjeni, dotle se mogu ponavljati ubistva nevinih ljudi, ali i hapšenja nevinih ljudi kojima su ta ubistva podmetnuta. Da li je moguće da na sceni dobijamo novi oblik etničkog čišćenja Bošnjaka, koje će likvidirati srpske ubice pod zaštitom srpskog pravosuđa, dok će srpska policija za ubistva hapsiti nevine Bošnjake? Slučaj Zikrije Krkića upravo upućuje na ovu mogućnost, budući da je očita interesna relacija između ubica, policije i pravosuđa. Pred nama je rečenica koju su policijski zvaničnici izrekli odmah nakon hapšenja Zikrije Krkića, za koga su ključni ljudi u policiji sigurno morali znati da nema nikakve veze sa ubistvom, a iz čega proizilazi da su svoje obmanjivanje javnosti i poturanje dokaza nastojali pripisati drugima. Evo te rečenice koja dobija sasvim drugo značenje kada se cijeli događaj analizira kroz saznanje da je Zikrija Krkić uhapšen pod lažnom optužbom i oslobođen u nedostatku dokaza. Citiram. Policija će se u narednom periodu pozabaviti svima koji su istragu vodili u pogrešnom smjeru, koji su svjesno obmanjivali javnost i koji su navodili istragu u pogrešnom pravcu. Završen citat. Ovom rečenicom policija kao da je sama sebe razotkrila, jer nema logike da se otvara istraga protiv imaginarnih lica, osim da se preduprijedi otkrivanje onoga što su, pretpostavljamo, uradila lica iz policije i pravosuđa, sakrivajući ili premještajući dokaze, a što istog časa otvara i sumnju za umiješanost u ubistvo. U protivnom, ko bi imao motiv da uhapsi nevinog čovjeka, Zikriju Krkića, koji nema nijedne dodirne tačke dokazne sa počinjenim ubistvom, izuzev što je neko imao obavještajni podatak da je Zikrija Krkić za Bajram pucao iz vatrenog oružja. Spoj činjenice da ima oružje i njegovog takozvanog vehabijskog izgleda nekom se učinilo kao nepogrešiv mamac za javnost i islamofobičnu atmosferu, uslijed koje niko neće ni postavljati dodatna pitanja. Logično je, zar ne, da takozvani vehabija koji u kući drži oružje može počiniti ubistvo zbog navodne osvete. Pri tome treba računati da je svaka javnost zadovoljna kad se pronađe ubica, a još je zadovoljnija kad čuje da je ubica priznao ubistvo. Upravo to je podmetnuto Zikriji Krkiću, a da nikad nije objašnjeno kako i zašto. Šta je to zbog čega se Zikrija Krkić, bivši zatočenik konc logora Omarska, učinio kao podobna meta za istražne organe, pa da mu se pripiše dvostruko ubistvo?
ako prelistamo medijske izvještaje i reakcije zvaničnika neposredno nakon hapšenja Zikrije Krkića, vidjet ćemo da se u fokusu interesovanja nalazi tvrdnja da je dvostruko ubistvo počinio vehabija i islamista. Evo jedne od vijesti. Zikrija Krkić prije sat vremena predat je okružnom tužilaštvu u Banja Luci. Policija je kod njega pronašla predmete koji ga nedvosmisleno povezuju sa dvostrukim ubistvom. Kod Krkića su pronađene i čahure koje će biti predmet vještačenja. Tri lica koja su bila uhapšena danas su puštena na slobodu, ali će i dalje biti predmet istrage. Treba reći da je policija kod ovih lica pronašla i oduzela 4 puške, bombe, pištolje i municiju koji su kao dokazni materijal također proslijeđeni na vještačenje. Prilog ima Gordana Vila. Zikrija Krkić je u ponedjeljak pola časa prije ponoći u ugostiteljskom objektu u Trnopolju ubio dvojicu mještana, Muharima Balića i Almira Ređića, potvrđeno je u Prijedorskom centru javne bezbjednosti. On je priznao ubistvo i jedan je od četvorice uhapšenih. Dovodi se u vezu sa vehabijskim pokretom. Zikrija Krkić je priveden 2 dana poslije ubistva. Rečeno mu je da policija ima anonimnu dojavu da je iz vatrenog oružja pucao u zrak prvog dana Bajrama, što je on i priznao. Rekao mi je da pored pištolja koji je bio u legalnom očevom vlasništvu ima jednu pušku koja nije prijavljena. Policajci su blokirali sve oko kuće s ciljem da izuzmu oružje. Policajac u dvorištu pronalazi čahure od automatske puške iz kakve je izvršeno ubistvo, iako Krkić nikada nije posjedovao automatsku pušku, iz čega proizilazi da su čahure podmetnute. Bruno Franjić, jedan od najpoznatijih vještaka na ovim prostorima, dokazao je da su čahure u Krkićevu avliju ubačene ručno, odnosno da je neko donio čahure i tu ih razmjestio. Taj neko je znao da se ubistvo pakuje Zikriju Krkiću, a da će ubačene čahure biti izrežirani dokazni materijal. Pretpostavka da je policija umiješana u podmetanje čahura potvrđuje se činjenicom da su policajci u prvi mah pronašli 5 podmetnutih čahura, a da su po 6 došli nakon 3,5 mjeseca kada su je efikasno pronašli ili podmetnuli na šupi visokoj 3 metra. Uprkos podmetanjima, vještačenjem je utvrđeno da se na pronađenim čahurama u avliji ne nalazi DNK koji se poklapa sa Krkićevim. Uz to, Krkićevi otisci nisu pronađeni na mjestu ubistva. Lakrdija od uviđaja u kafani, koji nije trajao ni 2 sata, te amaterizam u istrazi uočeni su i u oslobađajućoj presudi Okružnog suda Banja Luka. Nikad se nije saznalo koliko je hitaca ispaljeno, koji je kalibar municije. Nijedno zrno nije vještačeno, jer tužilaštvo nije tražilo vještačenje ničega što je nađeno u kafani. Tužilaštvo čak nije uzelo u obzir ni izjavu zaštićenog svjedoka o bijelom autu sa spoilerima koje je viđeno neposredno prije ubistva, te tvrdnju da bi svjedok mogao prepoznati lice iz auta. Zapravo, količina neozbiljnosti u istrazi srazmjerna je nastojanju da se ubistvo napakuje Zikriji Krkiću. To će djelomično potvrditi sudinica Olga Pantić u obrazloženju oslobađajuće presude na osnovu koje je Krkić pušten na slobodu. Budući da je već 10 mjeseci bio u zatvoru zbog posjedovanja vatrenog oružja i municije. Sudinica Pantić je rekla da je vijeće zaključilo da u ovom slučaju nema dokaza da je optuženi počinio ubistvo za kojega tereti. Citiram. Tužilaštvo nije ničim dokazalo da je on počinio ubistva za koja je optužen. Bitni svjedoci tužilaštva, Irfan i Besima Ređić, su bili neuvjerljivi i o odlučnim činjenicama različitim. Tužilaštvo nije dokazalo da je Krkić u svom vozilu imao oružje, čak nije ni istražilo te svoje navode. Tužilac je mogao da vještači da li u vozilu optuženog ima tragova barota ili ne, ali to nije urađeno. Osim toga, niko od svjedoka Krkića nije vidio u blizini kafe bara San gdje je počinjeno ubistvo, završen citat, rekla je sudija Olga Pantić, te je navela da odbrana s pravom je sumnjala u pronalazak čahura u Krkićevom dvorištu, koje su prema nalazima vještaka ispaljene iz istog oružja iz kojeg je počinjeno ubistvo.
opširnu i temeljitu analizu ovog slučaja sačinio je poznati srpski kriminalista i diplomirani pravnik Borislav Radovanović, koji nimalo nije u svojim analizama naklonjen bošnjačkoj žrtvi objektivnoj istini o genocidnoj agresiji, ali tim prije njegovu odbranu Zikrije Krkića treba uzeti kao vjerodostojno. Radovanović podcrtava da su svi akteri postupka, sud, odbrana, svi vještaci pa i sam tužilac saglasni u jednom da je uviđaj urađen katastrofalno, odnosno da toliki broj propusta, nepravilnosti, grešaka i narodski rečeno budalaština na jednom uviđaju još nije zabilježen. Autor je razobličio manipulaciju slučajem za koji kaže da je bio u žiži dok je trebalo medijima plasirati laž da je Krkić priznao zločin, odnosno dok je trebalo pred kamerama slavodobitno osumnjičenog sprovesti u tužilaštvo. Borislav Radovanović podcrtava sljedeće, citiram: sud je višestruko zaključio da je policija činila nezapamćene propuste kakvi su sasvim izgledno mogli rezultirati podmetanjem dokaza, to jest čahura. Na osnovu prikupljenih i sudu predstavljenih dokaza možemo sasvim utemeljeno ocijeniti da protiv ključnog svjedoka postoji mnogo više dokaza i indicija nego protiv osumnjičenog. No policija i tužilaštvo su istragu upravili protiv Krkića, iako na strani pojedinih svjedoka postoje dokazi kakvi ih ozbiljno inkriminišu. Zašto je to tako? Možda zbog naših predrasuda da su sljedbenici selafizma ili, kako ih ovdje pogrešno nazivamo, vehabije, automatizmom krivi, završen citat. Radovanović navodi da je Vrhovni sud oslobađajuću presudu ukinuo i naložio novo suđenje, ali tvrdi da će ponovljeni postupak jednako rezultirati da će sud uvijek ocijeniti kao i u prvostepenom slučaju, jer nema ni jedne jedine indicije koja upućuje na Krkićevu odgovornost. Baš zato postavlja se pitanje šta je suština ovog progona nevinog čovjeka, koji je bio žrtva strašnih tortura u konclogoru Omarska, a koji je danas žrtva organiziranog kriminalnog poduhvata u policijskim i pravosudnim organima Republike Srpske, koji se ne libe poturati dokaze, a možda i štititi počinioce ubistava. Sve je moguće očekivati od organa koji su nastali na tekovinama genocida nad Bošnjacima. Ali jedno treba znati i podcrtati. Nema ozdravljenja pravosuđa u Republici Srpskoj sve dok se ne otkriju i ne procesuiraju oni koji su nevinog čovjeka Zikriju Krkića pokušali optužiti i osuditi za ubistva koja nije počinio.